Festival ambijentalne i etno muzike Karusel. Karusel! U oba smera, inovativnost i tradicija. Od 15. jula do 12. avgusta. 22 izvođača, 30 sati programa, više pratećih sadržaja. Karusel! Dvorište galerije Nadežda Petrović od 20.30 do 1 čas iza ponoći. Karusel! Karusel!
Thank you.
Thank you.
festival ambijentalne i etno muzike Karusel. Karusel u oba smera, inovativnost i tradicija. Od 15. jula do 12. avgusta. 22 izvođača, 30 sati programa, više pratećih sadržaja. Karusel. Dvorište galerije Nadežda Petrović od 20.30 do 1 čas iza ponoći. Karusel. Karusel. Yeah.